Bivši radnici Cetinske košute zaustavili su i danas saobraćaj između Cetinja i Podgorice u mjestu Kruševo-Ždrijelo, zahtijevajući od vlade da im se između ostalog isplate za ostale zarade. Iako je prvobitno najavljeno da će blokada puta trajati sat vremena, policija je dozvolila da put blokiraju od 11.30 do 12 sati. Radnici su se uprkos tome okupili u 11 sati i protestovali pored puta, ističući da će i pored visokih temperatura istrajati u namjeri da ostvare svoja prava. Kolike god bude vrućine, bile manje, bile veće za nas, tu nam nema odmicanja. Što smo krenuli, to ćemo završiti. Ni nakon gotovo 5 mjeseci od kako su počeli sa blokadama puta, nema odgovora od nadležnih, kazala je predstavnica radnika Dijana Vujović, podsjetivši još jednom da radnici Košute nisu isplaćeni iz stečajne mase. Toliko je prodavnica prodato, poslovnih prostora, magacini. Na kraju se prodala i fabrika za nekih mizernih 340.000. Ni tada se niko nije udostojio da pozove te radnike i da ti radnici budu isplaćeni. Vujović je pozvala premijera Milojka Spajića, potpredsjednika vlade Nika Đeljošaja i ministarku rada i socijalnog staranja Naidu Nišić da u privrednom sudu provjere njihove navode. Neka nađu dokumentaciju radnika Košute, jer mi lično tvrdimo da radnici Košute nikad ništa nisu dobili. Radnici Košute, kad je uveo se stečaj, trebali su da budu isplaćeni i u prvom isplatnom redu. Znači, 9 plata koje tražimo, isto tako ne možemo da dobijemo. Borimo se više od 20 godina to što smo bar zaradili. Vujović je još jednom naglasila da ni aktuelna ni sve prethodne vlade nisu imale sluha za njihov problem, ali da ih to neće obeshrabriti. Ima li ko da u ovoj državi pogleda na ove radnike? Jer mi smo zaista oštećeni radnici. Mi smo spisak stečaja kad su uveo nas umakli. Znači, tu su samo bili povjerioci. Zašto? Gdje je radnička klasa? Mi smo stvarali tu fabriku generacije. Možda nisam ja, ja sam mlađe. Ja opet kažem, ali jesu stariji ljudi koji smo danas rekli da ostanu u kući, da ne bi goreli na ove 50 stepeni. Treba da se ispoštuje ono što je naše. Zato smo tu i strajaćemo do kraja, vjerujte. Sljedeći protest bivših radnika Košute biće održan u ponedjeljak, a vrijeme početka protesta, odnosno blokade puta Cetinje-Podgorica, još uvijek nije poznato.